počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. 21-godišnji muškarac J.K. uhapšen je zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela teška telesna povreda i laka telesna povreda. Osumnjičen je na dečijem igralištu u Novoj Pazovi nakon verbalne rasprave naneo teške telesne povrede jednom muškarcu, a potom dva dana kasnije lake povrede drugom muškarcu. Osumnjičen je priveden nadležnom tužilaštvu. A 19-godišnji M.L. uhapšen je zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela ugrožavanje sigurnosti i prevara. On se sumnjiči da je iz jedne prodavnice ukrao artikle, a nakon što je oštećena pokušala da razgovara sa njim i ubedi ga da vrati ukradene stvari, fizički ju je napao. Uputio je pretnje i potom pobegao. Malje je također osumnjičen da je izvršio prevaru putem sajta Kupujem prodajem na štetu dvojice muškaraca iz Bujanovca i Zaječara, kojima je nakon uplaćenog novca umjesto dogovorenih telefona poslao drvene letvice i kutiju cigareta. On je iz krivičnu prijevu priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Novi tretman suzbijanja larvi komaraca na teritoriju opštine Stara Pazova obavit će se u petak sa početkom u 8 časova. Preparat kojim će se izvršiti tretman nije opasan za pčele, a lokaliteti površine 35 hektara na kojima će se sprovesti su kanali, jezera i bare u Staroj Pazovi, Starim Banovcima, Belegišu i Golubincima. Tretman će izvršiti novosadsko preduzeće, ovlašćeno za izvršenje usluge suzbijanja komaraca na teritoriji Vojvodine, u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine. Podsećamo, od 13. do 20. aprila tretman suzbijanja larvi komaraca sproveden je na priobalju izlivu reka, kanalima, jezerima i barama, odnosno na priobalju Dunava, Belegiškoj Adi i kanalu Budovar. A u toku je suzbijanje odraslih formi komaraca iz vazduha u Starim i Novim Banovcima, Surduku i Belegišu, kao i suzbijanje odraslih formi komaraca sa zemlje ULV metodom hladnog zamagljivanja u Staroj i Novoj Pazovi, Krnješevcima, Vojki i Golubincima, preparatima toksičnim za pčele, koje traju 30. aprila do subote 5. maja. Operativni centar Sremska Mitrovica obavešten je sinoć u 21 čas i 30 minuta od strane načelnika vodne inspekcije u Vojvodini Marije Novaković da se zagađenje otrovnom materijom koja se izlila u reku Spreču u Bosni i Hercegovini 27. aprila 2018. godine, vodotokom reke Save očekuje da na teritoriju Republike Srbije može doći danas, odnosno 3. maja, pa se stoga od jutro su 7 časova postupa po proceduri havarijskog zagađenja, što podrazumeva uzorkovanje vode na svaka 3 sata. Uzorkovanje će se vršiti iz reke Save kod sela Jamena. Načelnik vodne inspekcije uputio upozorenje svim eventualnim korisnicima vode iz reke Save, fabrikama, ribolovcima i drugima, nizvodno od Jamene, na mogućnost kontaminacije iste. Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama odobrio je 200.000 dinara staropazovačkom folklornom ansamblu Dukat za realizaciju projekta predstavljanje i promocija folklornog stvaralaštva Vojvodine i Srbije u inostranstvu. Ovo je jedan od 15 vojvođanskih i dva sremska projekta koji su podržani na nedavnom konkursu za finansiranje ili sufinansiranje u oblasti zaštite i očuvanja tradicionalnog narodnog stvaralaštva u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Dva projekta od značaja za kulturu i umetnost slovačke nacionalne manjine u opštini Stara Pazova od ukupno 16 u autonomnoj pokrajini Vojvodini, koja će biti sufinansirana od Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama, su 49. festival amaterskog pozorišnog stvaralaštva Slovaka Pozorišni lovor, za čiju realizaciju je odobreno 85.000 dinara i 25. smotra slovačkog dečeg pozorišnog stvaralaštva 3x Đ, koja će biti sufinansirana sa 50.000 dinara. Oba projekta realizuje Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Sutra će u Staroj Pazovi biti održana međunarodna konferencija sa 3 teme. 100 godina od završetka Velikog rata, 100 godina nastanka Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i 100 godina nastanka Čehoslovačke. U prvom delu se očekuju referati istaknutih historičara iz Srbije, zatim će biti položeno cveće na spomenik dobrovoljcima u Prvom svjetskom ratu, dok će u drugom delu govoriti gosti iz Slovačke. Organizatori su Mesni odbor Matice Slovačke u Srbiji, Istorijska etnografska komisija pri Matici Slovačkoj u Srbiji i Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik, u čijim će prostorijama događaj se i održati sa početkom u 10 časova.
Pozorišna predstava Pokontirana tikva u izvođenju članova Novopazovačkog amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Irabić je odigrana u petak u sali Doma kulture u Starim Banovcima s početkom u 20 časova. Izvođenje je humanitarnog karaktera pod naslovom Glumci za Stefana, a sav prihod od prodatih ulaznica koja košta 250 dinara namenjen je za lečenje 20-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša, koji boluje od akutne limfoblastne leukemije. Tekst jednog od najboljih srpskih komediografa Jovana Sterije Popovića na novopazovačku scenu postavio staropazovački reditelj i glumac Aleksandar Bako, a pomenuta komedija je jedna od četiri najbolje amaterske predstave u Sremu. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u četvrtfinale turnira u Istanbulu, pošto je danas izgubio od Francuza Jeremija Šardija sa 4-6, 7-6, 6-2. Lajović je bez većih problema dobio prvi set, ali je pao u nastavku, posebno kada je izgubio drugi u tiebreaku, posle čega je Šardi lako prošao u narednu fazu. Turnir u Istanbulu igra se za nagradni fond od 486.145 evra, a u Kladovu danas počinje finalni turnir prvenstva Srbije za pionirke u košarci. Među osam ekipa koje učestvuju na turniru su i košarkašice Stare Pazove. Na turniru učestvuje osam ekipa podeljenih u dve grupe sa po četiri ekipe. Ekipa Stare Pazove je u grupi B i danas će prvi rival biti ekipa Hajduk Veljko iz Negotina. A u grupi su još i Art Basket iz Beograda i Ljubovija. Igraće svako sa svakim u grupi, a prvaci grupa će se u nedelju u finalu boriti za prvaka Srbije. Drugoplasirane ekipe će igrati utakmicu za treće mesto. U vreme prvomajskih praznika i ove godine je u Beogradu održan tradicionalni međunarodni turnir gradskih reprezentacija Trofej Beograda. Reprezentacija Stare Pazove u ženskoj konkurenciji stigla do drugog mesta pošto je u finalu poražena od selekcije Beograda sa 3-2 u setovima. Kod kadeta prvi je bio Novi Sad koji je u finalu savladao Beograd prvu ekipu sa 3-2. Primač Stare Pazove Isidora Kockarević je izabrana u idealni tim u konkurenciji kadetkinja. Turnir je igran u konkurenciji kadeta i kadetkinja organizovan je po 53. put, a učestvovala je 41 ekipa iz 8 zemalja. U 24. kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Jedinstva igrali su Staroj Pazovi protiv Kupinova 1-1. Ovim remijem Staropazovčani sa prvog su pali na treće mesto na tabeli sa 52 boda, dva manje od Sloge iz Erdevika i Borca iz Šajkaša. Podunavac je u Belegišu izgubio od Sloge iz Erdevika sa 4-1, a Sremac iz Vojke je poražen u Novom Sadu od Kabela sa 2-1. U Srbiji će sutra biti toplo i nestabilno promenljivo oblačno u većini mesta sa dužim periodima sunčanog vremena. Mestimično se očekuje kratkotrajna kiša ili pljuskovi sa grmljavinom uglavnom na severozapadu, zapadu i jugoistoku zemlje. U Staroj Pazovi sutra jutarnje 17, maksimalna dnevna 30 stepeni. Poštovani gledaoci, završavamo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno.